Poštovani, lijep pozdrav. Sada idemo dalje, ovo je drugi dio video tutoriala u kojem objašnjavam princip multilevel marketinga koji je povezan sa GDI kompanijom. U ovom prvom videu ja sam naveo znači način i princip rada u multilevel marketingu, znači kako to sve izgleda kada koristite sistem duplikacije ili princip poluge, kada dovedete samo dva saradnika i kada naučite svoje direktne saradnike da oni dovedu po dva. I sve to, znači kada svi to uradi kroz vaše dubine, svih pet dubina, vi na kraju zarađujete ovih $62, također i vaši svi saradnici. I oni također će imati svojih pet dubina i oni će također da zarade taj isti novčani iznos. I onaj u petoj dubini, on će također biti na početku svoje mreže i od njega kreće njegov biznis i njegova mreža kroz koju će on također da uči svoje saradnike da i oni kopiraju i modeliraju njega i da oni dovedu također po dva saradnika. Tako da znači ovdje samo kada gledate sebe vi zarađujete $62, ali također kroz čitavu ovu mrežu zarađuju i vaši saradnici ako budu radili po istom principu i po istom modelu. Također, naveli smo i ako dovedete samo jednog čovjeka više, znači umjesto dva, ako dovedete tri, ovdje vidite ogromnu razliku u konačnici. Znači, umjesto $62 mjesečno, vi ćete da zarađujete $363. Znači, razlika je u $301 zarade u vašoj mreži kroz pet nivoa. Znači, samo ako dovedete jednog čovjeka više. Sada ovdje idemo dalje, znači zamislite da umjesto dva čovjeka da dovedete četiri čovjeka. To znači uopšte nije nemoguće, to je sasvim realno i ostvarivo. Znači vi ćete u prvoj dubini imati svoja direktna četiri saradnika koji su postali saradnici i partneri GDI kompanije i koji su članili preko vašeg web sajta. U vašoj drugoj dubini vi ćete imati 16 saradnika, u trećoj 64, u četvrtoj 256 i u petoj 1024 saradnika, što je znači ukupno 1364 saradnika, odnosno $1364 mjesečno vi zarađujete. Samo ako umjesto dva dovedete četiri saradnika i naučite svu četvoricu, znači svojih saradnika, da i oni po vašem modelu dovedu četiri ozbiljna i kvalitetna saradnika koji će također da primjenjuju isti model kroz svoju mrežu i da se multipliciraju. Sada vidite znači kako ovo raste geometrijskom progresijom, znači $62, $363, pa $1364 i sada dolazimo do ovog dijela kada dovedete 5 ljudi. Ovo bi trebalo da vam bude nekakav cilj. Znači da dovedete 5 kvalitetnih saradnika. Recimo možete dovesti 100, 200, 500, nebitno je, direktnih saradnika, ali bitno je da nađete 5 pravih i ozbiljnih igrača koji će da vas modeliraju i da rade po vašem principu. Vi ćete imati saradnika koji će da zakupe domenu i da uopšte ne rade za GDI kompaniju, nego će kupiti domenu, zakupit će hosting i koristit će svoj website za nekakve druge privatne poslove i uopšte neće htjeti da budu saradnici GDI kompanije. Ja imam već takvi ljudi u svojoj mreži koji su zakupili domenu, ali uopšte ne radi za GDI, nego na svojoj stranici promovišu nekakve lijekove, nekakve druge proizvode i uopšte ne sarađuju sa GDI kompanijom, znači imat ćete i toga. Međutim, ja ovdje naglašavam da pronađete 5 ljudi, ozbiljnih igrača, koji žele da rade za GDI kompaniju i koji žele da grade ovaj biznis. Znači, ti 5 ozbiljnih svojih saradnika naučite da i oni također pronađu 5 ozbiljnih saradnika i ozbiljnih igrača koji žele da grade ovaj biznis. Također i oni da uče svoje saradnike istom tom principu. Tako da, prilikom ove multiplikacije, vi ćete u vašoj prvoj dubini da imate 5 saradnika, u drugoj dubini 25, u trećoj 125, u četvrtoj 625 i u petoj 3125 saradnika, što ukupno iznosi
3905 saradnika ili 3905 dolara vaše mjesečne zarade. E sada pogledajte sve ove iznose i pogledajte da li se vrijedi potruditi za jedan ovakav biznis i za jednu ovakvu zaradu. Zamislite koliko treba u vašem klasičnom biznisu da dobijete nekakvu ovakvu povišicu. Ovo se zove takozvani rezidualni prihod. Znači i nakon prestanka ulaganja vašeg rada i truda, vaš novac će da dolazi na vašu adresu i na vaš bankovni račun. Nadam se da sada vidite razliku između GDI-a i njihove usluge kada kupite domenu .ws ili kad kupite na primjer domenu .com ili .info. Kada kupite domenu .info, vi tamo nemate multilevel marketinga. Oni mogu imati kvalitetnu hosting uslugu i ako vi njihovu uslugu preporučite nekom drugom svom prijatelju i on kupi također od njih domenu .info, vi od toga nemate apsolutno nikakve koristi. Jer tu nema mreže, nema nikakvog sistema i nema multilevel marketinga. Dok u GDI-u svako ko kupi domenu preko vašeg web sajta i koristi usluge GDI kompanije, on automatski vama donosi profit, a također ima mogućnost i da gradi svoj biznis na internetu. Ova donja slika jasno to sve pokazuje. Evo ja ću da je povećavam preko ovog cijelog ovdje prostora. Znači, ova slika također pokazuje ovo što sam malo prije rekao. Ovdje na početku vaše mreže i vaše biznisa se nalazite vi dovedete 5 ozbiljnih direktnih saradnika koji će također da dovedu svojih po 5 saradnika i kroz kompletne ove nivoe, kroz 5 nivoa zarade, vi ćete da imate ukupno 3905 saradnika, odnosno 3905 dolara mjesečne zarade. To vam sve nudi, znači, GDI. Sve više ljudi se oglašava na internetu. Procjenjuje se da će u budućnosti najveći broj bogataša i milionera nastati zahvaljujući internetu i njegovom potencijalu. Znači, to je najveće tržište današnjice koje treba svakako iskoristiti. Zamislite, vi imate svoj privatni biznis, a ne brinete ni o proizvodu, ne brinete ni o konkurenciji, ne trebate radni prostor, ne brinete o platama vaših saradnika, sve to radi GDI kompanija za vas. Napravite mrežu od 100, 200, 1000 saradnika, 4, 5, 10 hiljada, ne imate nikakvih ograničenja. I svaki vaš saradnik također gradi svoj privatni biznis, a svi izdvajate samo 10 dolara mjesečno za GDI uslugu i ništa više. Pored toga, znači, imate i svoj website na kojem možete reklamirati sve što poželite. Kao na primjer ja, evo na mom portalu ovdje, ja promovišem GDI kompaniju, također promovišem jedan drugi biznis koji također radim, koji također posluje na multilevel marketing principu. Promovišem i autoresponder ili program Traffic Wave, alat koji radi za vas dok vi spavate. Tu je moja škola web dizajna. Znači, sve to imate ovdje na mojoj stranici koja je u stvari prerasla u jedan mali portal. Prije godinu dana, znači negdje u februaru mjesecu 2010. godine, ja nisam znao ništa ni o multilevel marketingu, ni o GDI kompaniji, nisam znao ni kreirati svoju web stranicu, nisam znao ništa. Znači, znao sam poslati e-mail i znao sam ukucati nekakav pojam u Google pretraživač i to je to. Ulaskom u GDI kompaniju, naravno zbog svog truda i zalaganja, ja sam naučio, znači, ogroman broj stvari. Naučio sam šta je multilevel marketing, kako to sve funkcioniše, kako funkcioniše GDI kompanija, kako da kreiram svoje blogove, kako da koristim autoresponde i kako da pravim ove kampanje, letterse i još dosta stvari. Kreirao sam i ovu malu besplatnu školu web dizajna za sve one polaznike koji ne znaju, a žele da nauče kako funkcioniše, znači, taj website i taj jedan kompletan proizvod domena, web hosting i web sajt. Znači, to sam sve naučio zahvaljujući GDI kompaniji. Sami tim svaki dan na hiljade ljudi traži posao na internetu. Traži priliku za dodatnu zaradu. Znači, prilika je tu. Kompanija koja postoji već 12 godina, ali pored toga svega,
ljudi koji ne poznaju razliku iz multilevel marketinga i piramida, GDI uporno nazivaju piramidom. Međutim, kao što znamo, piramide su znači nelegalne i one su strogo zabranjene kao i lanci sreće, dok je multilevel marketing legalan i dozvoljen biznis. Razlika između piramida i multilevel marketinga je očita. Kod piramida, ukoliko vam traže nekakvu članarinu da bi ušli u taj nekakav biznis, znači to automatski nek znate da je piramida i uopšte se ne uključujete u takve poslove. Kod piramide, znači ljudi koji su na vrhu dobijaju sve, dok oni koji uđu zadnji ne dobijaju ništa i ta piramida, znači kad tad, prestaje sa radom. Kod multilevel marketinga, da bi to bio legalan biznis, mora biti distribucija proizvoda, znači mora biti nekakav promet. Kod nas imate promet našeg proizvoda, mi imamo svoj proizvod, naš proizvod je domena, web host, site builder, znači ne smijete se zarađivati ni od kakvih članarina. Vi kad date 10 dolara, vi ste u stvari kupili proizvod od GDI kompanije, znači to nije nikakva članarina. Vi ste kupili proizvod koji možete da koristite u bilo koje druge svrhe, a možete i da budete saradnici GDI kompanije. Također mora biti i garancijski period da se proizvod može vratiti. Kao što je navedeno, kod GDI-a vi imate 7 dana besplatno da isprobate ovaj sistem i ukoliko vam se ne svidi, vi jednostavno otkažete. Također kasnije, kad god vi poželite, vi niste vezani nikakvim ugovorom i bilo kada da odlučite da više ne želite da budete naš saradnik ili da koristite našu uslugu, vi jednostavno prekinete saradnju i tu je kraj priče. Dakle, to bi bilo to. Nadam se da vam je sada barem malo jasnije poslovanje GDI kompanije i da ste barem malo shvatili kako to sve funkcioniše. Jer tu nema nikakve velike pameti, jedno kada uđete u ovaj sistem i kada se malo uhodate, vidjet ćete da je to stvarno jednostavno za raditi. Eto, toliko za sada, nadam se da sam vam barem malo pomogao. U svakom slučaju, ako budete imali nekakvih dodatnih pitanja, na mom web sajtu vi uvijek možete se obratiti preko ovog formulara za pomoć i za kontakt i svakako odgovor dobijate u što kraćem roku. Za sada toliko, lijep pozdrav i prijatno.